Slušajte, nešto vam moram priznati. Danas odlazim, ali ne zato što sam bolji od vas ili jer ne volim ovo što radim. Jednostavno, ne mogu više gledati kako ljudi dobrovoljno biraju vlastite lance, čak i kad im je sloboda na dohvat ruke. Zvuči dramatično? Možda, ali pogledajte realnost. Svaki dan donosimo odluke koje nas vezuju u stare sustave, ignorirajući prilike koje nam nude tehnologije poput blockchaina. Zamislite, mogli bismo biti dio financijske revolucije, a mi biramo status quo. Da, lakše je ostati u poznatom, ali gdje je tu napredak? Ne morate vi postati instant kriptogurui, ali barem pokušajte razumjeti zašto je decentralizacija važna. Ako ništa drugo, možda vas blockchain jednog dana oslobodi ili barem natjera da više ne budete porobljeni birokracijom i skrivenim troškovima. Hvala što ste poslušali ovu moju malu digitalnu ispovjer. Za više posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja.